Evo moram izraziti zadovoljstvo da smo dobili još jednu nagradu, nagradu Udruge gradova za projekt E-vrtići. To nam je i pohvala i poticaj za daljnji razvoj tog programa. Program se odnosi na sustavno vođenje predškolskog odgoja u gradu Puli i čime smo ostvarili zaista jedan transparentan, jedinstven, centraliziran način rukovođenja svih sustava koji se odnose na ostvarivanje prava za predškolski odgoj.